Bečić, zašto ste se kandidirali za županicu Splitsko-dalmatinske županije? Vaša je kandidatura zapravo pravo iznenađenje na ovim izborima, a prema ocjenama drugih, kako kažu, da ste zapravo unijeli dosta nemire u redove protokandidata. Drago mi je to čut. Pozdravljam sve vaše gledatelje. Evo ovako, Hrvatska građanska stranka na čelu sa Željkom Kerumom provela je ispitivanje i od stanovništva Splitsko-dalmatinske županije i cjelokupnog javnog mnijenja na temu kako bi, ukoliko kandidiraju Nevenku Bečić, Nevenka Bečić prošla na izborima i kakve rezultate bi polučila. Temeljem te ankete došli su do saznanja da bi ja u ovim izborima bila pobjednik. Dakle, da bi ja bila Splitsko-dalmatinska županica. I u tom smislu, kad su me pozvali, o tomu me informirali i pitali da li ću prihvati kandidaturu, ja se nisam uopće dvoumila. Ja sam to odmah prihvatila. Jeste spremni na sve obaveze koje dolaze pred vas? Da, spremna sam i s obzirom da znam da je funkcija županice jako zahtjevna funkcija, uvažavajući činjenicu da je gospodarstvo Splitsko-dalmatinske županije u jednoj izuzetno teškoj situaciji, da stagnira svaka grana gospodarstva osim turizma i imajući u vidu činjenicu da je puno nezaposlenih u Splitsko-dalmatinskoj županiji, mislim čak i do 55-60 tisuća, a imajući energičnosti u sebi i znajući da imam i sposobnost, i znanje, i snagu da pokrene gospodarstvo i da doprinesem dobru stanovništva Splitsko-dalmatinske županije, prihvatila sam se te funkcije. Koliko ćete se kao zapravo saborska zastupnica moći posvetiti poslovima županice? To je zahtjevna operativna zadaća u politici, a s druge strane opet posao saborske zastupnice također traži gotovo cijelo radno vrijeme tijekom tjedna. Pa vidite, to je po mom mišljenju dobar spoj. Biti saborska zastupnica, ujedno biti županica Splitsko-dalmatinske županije, mislim da će to dobro funkcionirati. Zašto? Pa zbog toga što bi ja kao saborska zastupnica, a budući da Hrvatska građanska stranka ima svoj klub u Saboru odnedavno, mogla iskoristiti to postojanje kluba i izravno ispred javnosti postavljati pitanja Vladi Republike Hrvatske, a ta pitanja bi se upravo odnosila na probleme ove županije. I u tom smislu mislim da bi kudikamo više pridonila kad bi izravno postavljala problematiku ove županije ispred Sabora, a upućeno bi bilo Vladi, nego da nisam saborska zastupnica. To vam govorim iz iskustva koje imam kao saborska zastupnica, jer moram istaknuti da ova Vlada do sada, a ja sam imala situaciju iznijeti neke svoje prijedloge, jer sam uključena u Odbor za financije u Saboru, Odbor za gospodarstvo i Odbor za poljoprivredu. I na tim odborama sam iznosila određene prijedloge i preporuke koji bi dobrodošli da se ugrade u zakone, dobrodošli gospodarstvenicima. Ukoliko bi vas građani izabrali za županicu Splitsko-dalmatinske županije, koje programe i projekte planirate realizirati tijekom svog mandata? Što mislite da je najpotrebnije promijeniti i pokrenuti u našoj županiji? Dakle, prvo donijela bi prostorni plan. Ukoliko postoji prostorni plan, možemo pokrećati investicije, jer znamo gdje, šta i kamo možemo pokrenuti. Pod broj 2, donijela bi strategiju i plan razvoja Splitsko-dalmatinske županije za narednih 7 godina. Taj plan sada ne postoji. Za 7 godina, zbog toga što Europska unija uvijek donosi planove za 7 godina, ne za 2 ili 4 kako je to bilo uobičajeno do sad u Republici Hrvatskoj. Pod broj 3, ono što je najbitnije, najvažnije za stanovništvo ove županije, a to bi bilo pokrenuti gospodarstvo, prije svega poljoprivredu, stočarstvo i turizam na način da turistička sezona ne traje samo ljeti, nego cijelu kalendarsku godinu. Kako to pokrenuti?
znamo da za tako nešto trebaju financijska sredstva. Lako. Zbog toga što, osim proračuna Splitsko-dalmatinske županije i sredstava koje nam stoje na raspolaganju, imamo mogućnost, imali smo i do sada, što nažalost nije postojeća vlast u županiji iskoristila, dakle iskoristila bi ulazak u Evropsku uniju i mogućnost povlačenja bespovratnih sredstava iz evropskih fondova. Kako? Evropa radi plan sedmogodišnji, Evropska unija. Dakle, sad se radi plan koji će stupiti na snagu 1.1.2014. i trajeće do 2020. U tom periodu mi imamo pravo na bespovratna sredstva koja možemo povlačiti za naše investicije. Investicije koje i fizičkih privatnih osoba, i pravnih osoba, i malih, i srednjih, i velikih gospodarstvenika, i onih koje vode obiteljska dobra, znači svih. Ali, dopustite, ovo je bitno za gledatelje, ali da bi se ta sredstva mogla povući, potrebno je napraviti pod hitno projektnu dokumentaciju i feasibility studije. U tom smislu, Splitsko-dalmatinska županija, odnosno ja kao županica, po hitnom postupku, čim bi preuzela funkciju, organizirala bi i zaposlila timove ljudi stručnih koji će obići i skupa sa mnom sva sela, općine, naselja i vidjeti što obični čovjek misli gdje bi on šta mogao uložiti, pokrenuti svoj osobni biznis i onda bi mu mi kao županija, dakle ja kao županica, besplatno napravili i feasibility studiju i projektnu dokumentaciju i na temelju te dokumentacije tražio bi sredstva iz Evropske unije i onda bi ih i dobio. S tim da moram napomenuti da je pretpostavka za dobivanje sredstava iz Evropske unije postojanje feasibility studija i projektne dokumentacije i osiguravanje 30% vlastitih sredstava od iznosa investicije. E, tih 30% sredstava bi ja kao županica osigurala iz županijskog proračuna na način da bi se one dali ili kao jamstvo, ili kao kredit, ili kao bespovratna subvencija ili donacija onomu ko pokreće investiciju. I to bi bio moj sveti zadatak, sveti cilj i to ću napraviti. Imam sposobnost, imam snagu, imam znanje i to građanima Splitsko-dalmatinske županije obećavam da ću izvršiti. Tu mogućnost mogli su iskoristiti i ovi koji su do sada upravljali županijom, ali nisu. Postoji županijska agencija RERA, razvojna agencija. Oni su trebali povlačiti ta sredstva jer oni su na plaći, svi koji su u njoj zaposleni primaju plaću iz proračuna Splitsko-dalmatinske županije. Ali oni nisu to napravili. Znači, prisutan je nerad, kult nerada. Taj kult nerada u startu bi eliminirala. Ko hoće raditi, bio bi raspoređen, imao bi zadatak, mora bi ga odraditi. Ko neće, ne bi bio dio tima. Znači, jednostavno, nerad ne bi dopustila. Startala je službena kampanja za lokalne izbore. Kako ocjenjujete predkampanju te svoje protukandidate na izborima za novog župana, županicu Splitsko-dalmatinske županije? Protukandidate i njihov nastup i kampanju koju vode uopće ne pratim. Ona me uopće ne zanima. Oni meni nisu konkurencija jer ja imam puno više kvaliteta nego što imaju oni. Ja sam žena koja ima 55 godina, žena koja je radila 34-5 godina direktno u privredi, žena iza koje stoje rezultati, s kojim sam god sistemom ili službom upravljala, donosila sam ekonomske koristi i realizirala sam zadane ciljeve. Imam operativne sposobnosti, imam upravljačke sposobnosti, ja znam, ja imam znanje i ja sam radnik, ja sam radnik. Splitsko-dalmatinska županija je najveća hrvatska županija, ali s rekordnim brojem nezaposlenih. Što planirate kao županica napraviti, već ste tijekom našeg intervjua rekli jedan dio toga, kako bi se zapravo pokrenula poduzetnička inicijativa i gospodarski projekti u županiji, a time zapravo pokušao smanjiti taj broj nezaposlenih u županiji koji je svakog dana sve veća tema u medijima? Ovako, ja kao Splitsko-dalmatinska županica, ukoliko mi stanovništvo pokloni povjerenje, zadržat ću mlade na ovom području i to na način da im osiguram radna mjesta, da im omogućim samozapošljavanje putem raznih poticaja, ali ću najprije stvoriti uvjete da svi oni mogu razviti svoj nekakav poduzetnički biznis, odnosno ako neko ima gospodarstvo, djedovinu ili šta god hoćete, negdje u zaleđu, zašto te prirodne resurse ne iskoristiti? Pazite, mi imamo podatak danas da turisti koji dolaze ovdje i osjedaju tu, 80% prehrambenih proizvoda koji konzumiraju su iz uvoza. To je tragično. Mi ciparski krompir uvozimo, a imamo
izuzetno dobre prirodne resurse da mi izvozimo, a ne da uvozimo taj ili slične proizvode. Na otocima. Na otocima najprije treba riješiti infrastrukturu, primjerice, uzletišta. Treba tamo razvijati turizam, treba razvijati poljoprivredu, kulture koje uspijevaju tamo. Da bi razvili turizam tijekom cijele kalendarske godine, trebamo imati uzletišta. Dakle, imali smo uzletište na Braču koje je sad u privatnom vlasništvu, ali to treba biti u vlasništvu Splitsko-dalmatinske županije da investira i da otvori, da na taj način kanalizira dolazak inozemnih gostiju na otoke, da se oni tu što više zadržavaju i da ih privučemo sa našom kulturnom baštinom koju imamo i koju treba promidžbeno reklamirati i na taj način kanalizirati goste put ovog područja.